U Srbiji se 17. decembra održavaju parlamentarni i lokalni izbori. U Pirotu će u nedelju biti organizovani izbori za narodne poslanike i odbornike Skupštine grada Pirota. U toku su posljednje pripreme za predstojeće izbore, kaže Jovan Milenković, predsjednik gradske izborne komisije. Dodaje da je završena obuka predstavnika biračkih odbora kojih će prema proceni na dan glasanja na teritoriji Pirota biti oko 2.500. Naglašava da do sutra birački odbori imaju mogućnost izmene sastava biračkog odbora. Naša izborna komisija sada u proširenom sastavu ukupno iznose 35 članova, a birački odbori biće na nekim mjestima i po 30 članova, negde manje, zavisno gde su udaljenija mjesta, ima manji broj, inače gradska biračka mjesta imaće po 30 članova. To će biti veliki broj ljudi na biračkom mjestu i mi smo održali instrukciju biračkim odborima baš zbog toga što se primenjuje novi zakon i gde ima određenih novina, da znaju na koji način da organizuju proceduru glasanja. A birački odbor je jedan od najvažnijih organa u ciklusu sprovođenja izbora, jer oni su odgovorni za sprovođenje glasanja na biračkom mestu i odgovorni za utvrđivanje rezultata na biračkom mestu. Na osnovu tih rezultata lokalna izborna komisija utvrđuje rezultate glasanja na nivou grada i za republičke izbore utvrđuje isto rezultate na nivou grada koji se naknadno sabiraju i utvrđuju ukupni rezultati na nivou republike. Gradska izborna komisija utvrdila je birački spisak i tačan broj biračkih mesta, kaže Milenković. Grad Pirot ima 86 biračkih mesta. Registrovano je u biračkom spisu 45.407 birača. Toliko smo i oštampali glasačkih listića. Predviđena je mogućnost za glasanje birača koji nisu sposobni da izađu na biračko mesto zbog bolesti, zbog starosti ili zbog invaliditeta. Za takve birače je predviđeno glasanje van biračkog mesta. Propisana je posebna procedura koju organizuje predsjednik biračkog odbora, organizuje komisija od 3 člana i sa određenom dokumentacijom idu i vrše glasanje. Vrlo je važno da se izvrši na vreme prijavljivanje takvih lica. Oni građani koji spadaju u ovu kategoriju mogu da se prijave na broj telefona 305 575 od 14. do 17. decembra do 11 sati, ostave podatke. Ovo je uslov da im se omogući glasanje kod kuće. Biračka mesta za parlamentarne i lokalne izbore 17. decembra otvaraju se u 7, a zatvaraju u 20 sati.